Dnevnik televizije Banat. Besplatni preventivni zdravstveni pregledi u saradnji sa Ministarstvom zdravlja obavljaće se tokom vikenda u opštoj bolnici Vršac i Domu zdravlja Vršac. Direktor Doma zdravlja, dr. Borko Minić, ovim putem pozivao je sve sugrađane da učestvuju u ovim akcijama, jer su rana dijagnostika i prevencija najefikasniji načini brige o sobstvenom zdravlju. Zdravstvene preglede mogu obaviti svi zainteresovani građani, bez obzira da li imaju zdravstveno osiguranje ili ne. Preventivni pregledi ovog vikenda bit će 14. i 15. avgusta od 8 do 14 časova. Dom zdravlja Alibunar obaveštava da će se u subotu i nedelju u periodu od 8 do 14 časova vršiti preventivni zdravstveni pregledi. U okviru preventivnog pregleda pacijentima će biti pružene usluge lekara opšte medicine, laboratorijske dijagnostike, ultrazvučne i radiološke dijagnostike, kao i pregled ginekologa. Od laboratorijskih analiza radit će se krvna slika i šećer, a od ultrazvučnih pregleda ultrazvuk abdomena, male karlice i štitne žlezde. U gradskoj kući danas je održana 11. po redu sednica Skupštine grada Vršca. Nakon usvajanja izveštaja sa prethodne sednice, na dnevnom redu kao prva i najvažnija tačka bilo je donošenje odluke o prvom rebalansu budžeta grada Vršca za 2021. godinu. Razlog je o rebalansu budžeta i kreditnom zaduženju grada Vršca iznela je gradonačelnica Dragana Mitrović. Pre svega, to je da se planom obuhvati novo dugoročno kreditno zaduženje za finansiranje tri velika kapitalna projekta od izuzetnog značaja za grad Vršac, a na osnovu prethodne dobijene saglasnosti Ministarstva finansija. Ovom saglasnošću grad Vršac može da se kreditno zaduži u ukupnom iznosu od 255 miliona dinara, a za realizaciju sledećih projekata. Pre svega, izgradnju novog groblja na teritoriji grada Vršca u iznosu od 144 miliona dinara. Za izgradnju novog dečijeg vrtića na teritoriji grada Vršca u iznosu od 70 miliona dinara. I za izgradnju, odnosno završetak velike investicije, izgradnje kanalizacije upotrebljenih otpadnih voda u naseljenom mestu Pavliš u iznosu od 41 milion dinara. Zatim, sledeći razlog za ovaj rebalans budžeta jeste da se obuhvate preneta neutrošena sredstva iz prethodne, ali i ranijih godina, utvrđene odlukom o završnom računu budžeta grada za 2020. godinu, da se uskladi plan prihoda i primanja i rashoda i izdataka sa stvarnim stanjem, a imajući u vidu šestomesečno izvršenje budžeta i iskazane objektivne potrebe korisnika budžeta da u okviru rashoda i izdataka izvrše odgovarajuće izmene. Da bi se pojasnilo zašto se pristupa rebalansu budžeta i da zato postoji osnov, gradonačelnica iznela podatke poslednjeg preseka. Prvim rebalansom budžeta grada Vršca za 2021. godinu ukupni prihodi i primanja zajedno sa prenetim neutrošenim sredstvima iz prethodne godine po svim izvorima finansiranja utvrđeni su na nivou od 2 milijarde 449 miliona 455.586 dinara, odnosno na istom nivou utvrđeni su i ukupni rashodi i izdaci zajedno sa otplatom anuiteta. To je u odnosu na osnovni budžet veće za 10,5%. Na uvećanje obima budžeta rebalansom u odnosu na inicijalni budžet uticalo je obuhvatanje novog planiranog, dakle, kreditnog zaduženja u 2021. godini, zatim obuhvatanje primljenih donacija, kao i obuhvatanje namenskih sredstava od viših nivoa vlasti dobijenih u toku ove 2021. godine. Ukupni prihodi i primanja iz izvora finansiranja 01 prihodi iz budžeta utvrđeni su na nivou od 2 milijarde 79 miliona dinara, odnosno na istom nivou utvrđeni su ukupni rashodi i izdaci zajedno sa otplatom anuiteta i to je u odnosu na osnovni budžet veće za 1%. Na osnovu planiranih vrednosti na strani prihoda
i rashoda u budžetu, a polazeći od definicije računa finansiranja koji je propisan članom 2 zakona o budžetskom sistemu, utvrđen je budžetski deficit u iznosu od 75.521.994 dinara, što je manje od 10% od prihoda u tekućoj godini, a u odnosu na 2020. godinu iznosi 4,3% u odnosu na ostvarene tekuće prihode u 2020. godini, što je dakle sve u skladu sa članom 27 stav 3 zakona o budžetskom sistemu. Nakon podnetnog izveštaja odbornici su za govornicom izneli svoj stav i glasanjem se saglasili sa predlogom o rebalansu budžeta, novim kreditnim zaduženjem i planiranim investicijama. Posebnu pažnju privukao je predlog javnokomunalnog preduzeća 2. oktobar o objedinjenoj naplati koju je obrazložio direktor komunalnog preduzeća Jovan Knežević, stavljajući naglasak na najveće investicije koje se sprovode i zašto je saglasan sa razvojnim programom grada. Iz više razloga. Prvo je se radi o jednom od najvećih investicija koje se realizuju u gradu i drugo o značaju same te investicije. Mogu sad da vas obavestim vrlo odgovorno da smo investiciju završili u 98%, da je ona sada u probnom radu, osim prve linije koja je puštena u probni rad pre jedno možda 30 dana, juče je puštena u probni rad i druga linija. Čeka se još nešto malo opreme iz uvoza i time ćemo u potpunosti da završimo i zaokružimo ovu investiciju, koja će iznositi nešto više od 5 miliona evra. Ona je finansirana 80% sredstvima preduzeća, odnosno iz kreditnih sredstava, a 20% u početku je zamišljeno i realizovano je iz sredstava preduzeća, a subvencija, kako je gospođa gradonačelnik sada iznela, su sredstva koje će pomoći, odnosno nama kao investitoru, ali i delom izvođaču radova da ovu investiciju do kraja, da kažemo, privedemo. Šta građani dobijaju? Dobijaju zaštitu jednom vrlo visok nivom prečišćavanja otpadnih voda po svim parametrima koje predviđa pravilnici ove države, ali i pravilnici Evropske unije. Mi smo do sada prečišćavali vodu, imajući u vidu tri parametra, sada se uvodi odstranjivanje azota i fosfora, tako da po svih pet parametra mi smo sada, analize to pokazuju ovih dana, redovno to pratimo, daleko ispod graničnih vrednosti koje se predviđaju. Voda koja ističe u Maloritski kanal je voda druge kategorije po sadašnjim analizama, znači to je voda koja može maltene da se koristi za kupanje. Ona je potpuno oslobođena bakterija, bez mirisa i tako dalje i bit će prilike kada se postrojenje bude pustilo u rad, da i građani to obiđu i da vide da je to sada jedno savremeno postrojenje koje je do duše bilo u početku staro, rekonstruisano, dograđeno, imamo dve linije. Za redovan rad, da kažem, da je dovoljna i samo jedna linija, međutim, mi smo na takvom području gde imamo bujične poplave kada su u pitanju periodi godine kada se javljaju kiše većih razmera i jedan deo atmosferske vode nam ulazi u fekalnu kanalizaciju. U tim slučajevima zaista dolazi do izražaja i ova druga linija, znači da sve ono što dođe da prečistač sigurno će da se prečisti i bezbedno da se pusti dalje u druge kanale, a zatim DTD i dalje. Ova investicija, znači osim što čuva životnu sredinu, omogućava i sadašnje priključenje, na primjer, Pavliša koje će biti priključen na prečistač i na gradsku kanalizaciju. On ima takve kapacitete da, na primjer, moglo bi i Veliko Središte da se priključi i Gudurica. Pitanje je sada šta će struka reći, da li je to isplativo ili će tamo da se grade neki novi prečistači, ali u svakom slučaju ovo je jedan zaista veliki benefit i velika korist. I daleko smo ispred sa fabrikom vode, sa prečistačem otpadnih voda, daleko smo ispred svih drugih gradova. Nama u javnom komunalnom preduzeću je u interesu da uradimo još nešto, to je linija mulja, koja mulj je jedan nus proizvod ovog procesa prečišćavanja i rado bismo u narednim godinama da zaokružimo i ovu vrstu investicije i time bismo zaista bili jedini grad u Srbiji koji
na ovaj način tretira otpadne vode i prečišćava ih. Usledilo je razmatranje tačaka dnevnog reda koje su se uglavnom odnosile na imovinsko-pravne odnose. Među ostalim tačkama usvojeni su izveštaje o stanju bezbednosti saobraćaja na području grada Vršca za 2020. Godinu i za prvih šest meseci tekuće godine. Grad Vršac obaveštava izbjeglice i bivše izbjeglice koje su usled događaja iz perioda 1991. do 1995. godine stekle status izbjeglica u Republici Srbiji bez obzira na njihov status u vreme rešavanja stambene potrebe i to izbjeglice koje žive u kolektivnim centrima ili nekom drugom vidu kolektivnog smeštaja, formalnog ili neformalnog i ugrožene izbjeglice u privatnom smeštaju i bivše nosioce stanarskog prava, a koje su zbog trajnog rešenja u zemlji porekla ili Republici Srbiji, a sve vreme utvrđenim kriterijumima ugroženosti, da će javni poziv za dodelu pomoći za rešavanje stambenih potreba izbjeglica pri kupovini 5 seoskih kuća sa okućnicom i dodelu paketa pomoći u okviru regionalnog stambenog programa Stambeni program u Republici Srbiji pod projekat 9 seoske kuće biti produžen do 4. septembra. Što će biti najavljeno na oglasnim tablama grada Vršca i mesnih zajednica grada i na internet prezentaciji grada Vršca i komesarijata za izbjeglice i migracije. Pomoć je bespovratna i odobrava se za rešavanje stambenih potreba izbjeglica koje imaju prijavljeno boravište, prebivalište na teritoriji grada Vršca kroz kupovinu seoske kuće sa okućnicom u maksimalnom iznosu od 1.200.000 dinara i dodelu paketa pomoći, građevinski materijal i oprema u cilju poboljšanja uslova života u maksimalnom iznosu do 200.000 dinara po porodičnom domaćinstvu. Izabrani korisnik pomoći može dodatno da učestvuje sopstvenim sredstvima u realizaciji pomoći za rešavanje stambenih potreba u iznosu do 50% od iznosa namenjenog za kupovinu seoske kuće sa okućnicom. Pomoć se dodeljuje za kupovinu seoske kuće sa okućnicom koja se nalazi na teritoriji Republike Srbije. Predmetna seoska kuća sa okućnicom mora biti upisana u katastru nepokretnosti bez tereta na objektu i zemljištu i mora ispunjavati osnovne uslove za život i stanovanje. Javni poziv traje od 7. juna do 7. septembra 2021. godine. Sve informacije u vezi pomenutog javnog poziva zainteresovana lica mogu dobiti putem telefona 013 800 585 ili kod poverenika za izbjeglice, adresa Trg Pobede 1, Vršac, Kancelarija broj 3. Ministarstvo odbrane i Vojska Srbije tokom meseca avgusta organizovat će predstavljanje dobrovoljnog služenja vojnog roka u 5 gradova i opština u Republici Srbiji, među kojima i Vršac. Štand na kojem će zainteresovani mladići i devojke moći da se informišu o svim pojedinostima dobrovoljnog služenja biće postavljen 14. avgusta u Vršcu. To će ujedno biti prilika da oni koji su već doneli odluku da pristupe Vojsci Srbije i dobrovoljno odsluže vojni rok, popune prijave na konkurs i započnu proceduru. Šta će biti sa svadbama u septembru mesecu, koji je jedan od najčešćih kada mladenci zakazuju venčanje? Mladenci se već pribojavaju da li će doći do novog otkazivanja, s obzirom na sve lošiju epidemiološku situaciju. Kakva je situacija u jednom od najpopularnijih vršačkih hotela Vila Breg, kada je u pitanju organizacija slavlja, za televiziju Banat govori direktorka Julkica Mitrašinović. Što se tiče veselja, naravno i svih planiranih događaja koji se dešavaju u našem objektu, za sada je situacija nepromenjena. Međutim, ono što je najbitnije jeste da mi pratimo preporuke kriznog štaba, tako da i delujemo tako kako se preporučuje i naravno pratimo epidemiološku situaciju iz dana u dan, kao i u prethodnih godinu i po dana. Naravno da je ovo najpopularnije vreme za razne proslave, svadbe, krštenja, proslave punoletstava i naš je objekat jedan od najposećenijih kada su ove proslave u pitanju, što zbog izuzetnog položaja i lepog pogleda na grad, a i naravno kapaciteta. Restoran je kapaciteta 300 mesta, međutim, od kako je korona, mi ne primamo niti organizujemo proslave sa više od 150 ljudi i ono što je najbitnije jeste ova prelepa terasa kao i terasa na drugom nivou koriste nam da
se ljudi najviše provedu i najlepše na svežem vazduhu, što znači da više vremena svoje proslave borave na terasi nego u zatvorenom prostoru, a i ono što je najbitnije jeste da je u zatvorenom prostoru kada organizujemo sedenje gostiju, pratimo i poštujemo socijalnu distancu od 2 metra, pa iz tog razloga štitimo ne samo goste koji dolaze i najznačajnije trenutke svog života proslavljaju kod nas, već i naše zaposlene od samog početka pandemije pa do sada. Svi termini su nam zakazani, naravno pratimo situaciju, delujemo u skladu sa svim epidemiološkim merama i preporukama. Osim ograničenog broja ljudi, situacija sa koronavirusom uticala je i na ograničeno vreme proslava. Prilagodili smo se novo nastaloj situaciji, a to znači da su se i ljudi, da kažem, prilagodili i ono što je omogućio krizni štab okupljanje od juna meseca, apsolutno je donelo neke novine kada su proslave u pitanju. Gosti, odnosno naši sugrađani koji organizuju ovde proslave, dolaze i organizuju proslave za manji broj ljudi, a i naravno vreme trajanja proslava je daleko manje u odnosu na prethodni period. Tako da smo se svi navikli na novu situaciju i prilagođavamo se onim trenutnim, da kažem, i merama i bezbednosti i gostiju i zaposlenih. Kako je ovom prilikom istaknuto, zakazane svadbe se za sada ne otkazuju. A da li će mladenci biti u prilici da najemotivniji trenutak podele tokom narednih meseci sa svojim gostima, znaće se nakon odluke kriznog štaba, koji će, kako je najavljeno, zasedati naredne nedelje. Gradonačelnica Vršca Dragana Mitrović svečano će u Kuštilju otvoriti Međunarodni festival fanfara, koji će ove godine okupiti preko 1500 učesnika. Svečanom otvaranju prisustvovaće i novoimenovani generalni konzul Republike Rumunije u Vršcu, Daniel Bala, ataše ambasade Republike Rumunije u Beogradu, Adrian Abrduran, državni sekretar u Ministarstvu za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog, Ninoslav Jovanović, savjetnik u Pokrajinskom sekretarijatu za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, Adrian Borki, i predsjednik Nacionalnog saveta Rumunske nacionalne zajednice u Srbiji, Daniel Maktu. U Gradskom muzeju u Vršcu otvorena je izložba Mozaik u Srbiji 1950-2015. A u cilju promocije istoimene knjige koja je izašla iz štampe uz pomoć Ministarstva kulture i informisanja, održano je predavanje sa fotoprojekcijom Pregled istorije savremenog mozaika u Srbiji. U okviru kulturnog leta u subotu 14. avgusta u Bašti Doma vojske od 21 čas biće prikazan film Pad kralja. U nedelju 15. avgusta u Bašti Doma vojske sa početkom u 21 sat biće prikazan film Noć za oproštaj. Rock festival Srpski Bana 2021. u organizaciji Nacionalnog saveta Češke nacionalne manjine i Ministarstva inostranih poslova Češke republike održat će se u nedelju 15. avgusta u Češkom selu sa početkom u 19 časova. Koncertu će prethoditi tradicionalna gastronomska manifestacija Paprikašijada. Centar za kulturu opštine Alibunar najavljuje pozorišnu predstavu Petar Pan, koja će se održati u nedelju 15. avgusta u 18 časova na školskom fudbalskom terenu u Lokvama. Vreme u Vršcu i okolini tokom vikenda izuzetno toplo, jutarnje temperature oko 22, dnevne od 33 do 38 u nedelju. Dnevnik televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.